ove sezone čini mi se da Španija ponovo najinteresantnija, pojačali su se... Opet pričamo o sportu. Ovo smo završili. Evo 2 minuta imamo još, morate isno... Pa Barca... Kao veliki navijač si Barcelona. Pa nema šta, tu se zna u Španiji. Barcelona, Real, Atletico, Real opasan zato što je kupio preskupo bezvezna pojačanja, a izgubio ovaj derbi od vas. Pošto si ti Atletico 7-3, oni će sada krenuti da zatvaraju prvenstvo i da probaju prvih 15 kola da pobede i da se odlepe na tabeli. To je nevjerojatno kako ti logistiku imaju na meštanju utakmica. To je Santiago Bernabeu. To je strašno. Pa to je Bernabeu još razradio, on je rekao još Miljanu tada. Mislim sam i pričao nekim emisijama. Či Real ili Barca? Barca, Real, Atletico. Real će probati da zatvori prvenstvo prvih 15 kola, da sve živo pobedi, da opravda dolazak Kazara i društva. Oni su uzeli Lige šampiona i gladni su domaćeg prvenstva i to umeju sa savezničkim klubovima, oni to kroz istoriju rade. Atletico, uz Barcelonu igrački najjači, sa vatrenim navijačima, najboljim navijačima u Španiji i pokušavate da uzmete titulu. I Atleticovi navijači inače ne priznaju mnogo Realove titule u Španiji. Svojih 10 titula smatraju autentičnim titulama u odnosu na Realove, za koje smatraju da je čista nameštaljka. A Real se pokriva uspesima u Evropi. Dakle, te brojne nameštaljke pokriva uspesima u Evropi. Evo, bukvalno kraju... A Barcelona je sama, Katalonci su Engleska,